Evropski parlament usvojio je nedavno nove propise za organsku proizvodnju koje će se primjenjivati od sljedeće godine. Za naše proizvođače kažu to velika šansa jer je tržište Evropske unije otvoreno za uvoz samo visoko kvalitetnih organskih proizvoda. Stručnjak za ovu oblast, profesor Nebojša Momirović sa Poljoprivrednog fakulteta je naš gost. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Kako ocenjate ovu šansu? Imamo li pripremno spremno zemljište? Kakvi su uslovi proizvodnje? Pomaže li država, ne pomaže? Šta bi trebalo da radimo zapravo da bismo iskoristili? Pa, organska poljoprivreda, ekološka proizvodnja u Srbiji nije novost. Imamo već veliki broj proizvođača, njihovih asocijacija koji se bave i zemljoradnjom i organskim gajanjem domaćih životinja. Imamo i prerađivačke kapacitete i prehrambenu industriju koja se opredelila za ovakav pristup. Povećane su u odnosu na prošlu godinu, povećane su subvencije, ograničene su do duše na 20 hektara, ali je potrebno uraditi još puno toga da bismo bili konkurentni i da bismo iskoristili one prednosti koje imamo u odnosu na zemlju u okruženju i u odnosu na druge regione u Evropi. Sad, dajte se vratimo na te subvencije. U Makedoniji kaže da su subvencije države minimum 30%, dakle od ulaganja, koliko sam shvatila. Kako stoji kod nas? Kod nas su one ograničene prema površinama. Mm-hmm. Površine su limitirane sve ukupno na 20 hektara. Povećane su dvostruku u odnosu na prošlu godinu, ali još uvijek su po hektaru samo 6.800. Također imamo i adekvatne izdvajanja i premije po grlu stoke i kad je reč o gajanju junadi, kad je reč o drugim domaćim životinjama, ali bi to moglo da bude i značajnije u odnosu na ono što imamo sada. Ukoliko bi se sada neko odlučio da krenu u ovu vrstu proizvodnje, dakle organske, na šta mora da računa? Kojim redoslijedom se ide? Od registracije pa nadalje, ajte da kažem. Pa od registracije, onda od perioda konverzije. U tom periodu od 2 do 3 godine, od 1 do 3 godine, on mora da na svojim imanju, na svom zemljištu, na svojim površinama prevede iz konvencionalnog oblika proizvodnje u oblik ekološke proizvodnje, odnosno organske proizvodnje. Što to znači? To znači da zemljište mora da dostigne onaj nivo ravnoteže u svakom smislu da bi sada novi proizvod, novo kvaliteta, novih atributa mogao zaista da to i bude. Već smo rekli da sada tržište Evropske unije prepoznaje samo potpuno sertifikovanu, vrlo kvalitetnu hranu i da tu neće biti izuzetaka nikada kada je u pogledu sledljivost, odnosno strogo kontrolisana proizvodnja, a također i kad je u pitanju i prisustvo eventualno nekih nedozvoljenih materija, bilo da su one od konvencionalnih hemijskih zaštitnih sredstava ili od segmenta kontaminacije mikrobiološkim ili nekim drugim putem. E šta je sljedeći korak? Znači prevođenje zemljišta iz jednog... Tu mi imamo također problema kada je reč o inputima. Naši zakonski propisi, kada je reč o registraciji i nekih đubriva i kada je reč o registraciji potrebnih zaštitnih sredstava za ovakav oblik proizvodnje, su prilično strogi. Potrebna su značajna sredstva za registraciju tih preparata, naročito tih zaštitnih sredstava koja ne smiju biti sintetičkog porekla. Dakle, moraju biti prirodna po svom poreklu. I tu se mi susrećemo sa problemom kasnije dokazivanja da je preparat nabavljen iz oficijelnih izvora itd. s obzirom da nije registrovan. Dakle, mora puno toga da se uradi na izgradnji kapaciteta kada je reč o organskoj proizvodnji da bismo onda bili konkurentni. Jer u odnosu na neke druge regione, mi zbog blizine tržišta, naročito kada je reč o voću i povrću, imamo prednosti zbog blizine evropskog tržišta i to treba svakako iskoristiti. Koji su regioni u Srbiji najpogodniji za organsku proizvodnju? Najpogodniji su oni koji se graniče sa prirodnim ekosistemima. To su uglavnom brdsko-planinsko područje Srbije i oni delovi koji su manje naseljeni. Nažalost, u tim delovima Srbije, u tim regionima imamo i slabije izgrađenu infrastrukturu. U demografskom smislu također. Tu nam fali nešto radne snage, ali ima puno mladih ljudi koji žele povratak prirodi, povratak selu i život i rad na selu. Tako da za mlade parove, za mlade porodice ovo jeste svakako
i izazovi i šansa da sredi i urede svoj život. Ajde još jednom samo da ponovimo, šta bi država trebalo da uradi da bi ova šansa mogla da bude iskorišćena dobro? Pa država bi u smislu ruralnog razvoja trebala još puno toga da poradi. Ono što je najvažnije jeste da organizuje sve one koji žele da se bave organskom proizvodnjom ili nekim drugim. Da ne budu usitnjeni, jel tako? Kooperativno povezivanje i organizovanje u zadruge i u asocijacije, ono što je najvažnije, i mislim da država čini neke napore i ako bi ih sistemski sada organizovala sve te ljude, mislim da bi to dalo adekvatan rezultat i da bismo mi iz ovog segmenta organske proizvodnje mogli da ostvarimo značajne izvozne prihode. Nadam se da su vas čuli. Hvala što ste bili gosti u tim programu. Hvala i vama.